Nemački kancelar Olaf Scholz upozorio je da napori Ukrajine da se pridruži Evropskoj uniji ne mogu biti ubrzani, uprkos ruske invazije. On je u obraćanju Bundestagu pred sastanak lidera Evropske unije kazao da nema prečica za pristupanje uniji, ističući da bi pravljenje izuzetka od slučaja Ukrajine bilo nepravično prema balkanskim zemljama koje također žele članstvo, prenosi BBC. Francuski predsjednik Emmanuel Macron ranije je upozorio da će biti potrebne decenije da Ukrajina postane članica Unije, sa čime se nemački lider složio. Scholz je u aprilu pozvao da se ubrza proces pridruživanja zemalja Zapadnog Balkana Evropskoj Uniji. Godinama one preduzimaju intenzivne reforme i pripremaju se za ulazak, kazao je Scholz. Istakao je da pridržavanje obećanja datih njima nije samo pitanje naše kredibilnosti, danas više nego ikad njihova integracija je u našem strateškom interesu, poručio je nemački kancelar, prenele agencije.